Marina čezne postati mama, no udajući se za Vladu, otkriva da on ima drukčije ideje o roditeljstvu. Vlado želi posvojiti dijete. Marina si to u početku nije mogla zamisliti. Njoj je to bila neobična alternativa o kojoj dotada uopće nije razmišljala. Kako se Marinin san o majčinstvu ostvario kroz posvajanje petoro djece i udomljavanje još petoro, po čemu su jedinstveni u Hrvatskoj, pogledajte u emisiji Osobno.